Molitva svetom Georgiju. O sveslavni, sveti velikomučeniče Georgije, pogledaj na nas brzom pomoću svojom i umoli čovekoljupca Boga da nas grešne ne osudi po bezakonjima našim, nego da postupi s nama po velikoj milosti svojoj. Ne prezri moljenje naše, nego nam isprosi od Hrista Boga našeg tih i bogougodan život, duševno i telesno zdravlje, plodnost zemlje i izobilje u svemu, i da blaga, darovana nam od svemilosrdnog Boga preko tebe, ne okrenemo na zlo, nego na slavu svetog imena njegovog i na proslavljenje moćnog zastupništva tvog. Da Gospod da pravoslavnim hrišćanima pobedu nad neprijateljima, da ih ukrepi nepokolebljivim mirom i blagoslovom, naročito pak da nas okruži vojskom svetih anđela svojih, kako bismo se po izlasku našem iz ovog života izbavili od zamki lukavoga i strašnih vazdušnih mitarstava njegovih i neosuđeni predstali prestolu Gospoda slave. Usliši nas, stradalče Hristov Georgije, i neprestano moli za nas, tripostasnog vladatelja svih Boga, da njegovom blagodaću i čovekoljubljem, a tvojom pomoći i posredovanjem obretemo milost, da sa anđelima i arhanđelima i svima svetima stanemo s desne strane pravednoga sudije i da ga uvek slavimo sa Ocem i Svetim Duhom, sada i svagda i kroz sve vekove. Amin.